Do kraja dana bit ćemo pod uticajem anticiklona iz oblasti Juga Balkana. To znači da će nebo iznad Srbije biti vedro. Očekuje se sunčano i prijatno toplo vreme. Očekuje se i prodor toplijeg vazduha, pa će temperatura tokom dana biti iznad prosječnih vrednosti za ovo doba godine. 3. aprila u Srbiji pretežno sunčano i toplo uz slab i umereni južni i jugoistočni veter. Najviša dnevna temperatura od 19 stepeni do 24 stepena.